sveti Cezarije Nazijanski. Cezarije se rodio 330. godine u Nazijansu. Majka mu je bila sveta Nona, otac sveti Grgur biskup, brat mu je bio sveti Grgur Nazijanski, sestra sveta Gorgonija. Otišao je iz svoje rodne Aleksandrije kako bi se posvetio proučavanju geometrije, zvijezdoznanstva i medicine. Postao je vrlo uspješan liječnik na dvoru cara Konstancija u Carigradu. Car Jovijan imenovao ga je upraviteljem pokrajine Bitinije u Maloj Aziji, gdje je Cezarije u jednom snažnom potresu čudesno izbjegao smrt. Taj ga je događaj promijenio. Odlučio je ostaviti javnu službu i posvetiti se spasenju svoje duše. Živio je pokorničkim životom u Bitiniji sve do svoje smrti u 39. godini života. Sav svoj imetak ostavio je siromasima. Pogrebni govor svome bratu Cezariju izrekao je slavni govornik Grgur Nazijanski. Što je čovjek da ga se spominješ? Kakvo je ovo novo tajstvo oko mene? Malen sam i velik, ponizan i uzvišen, smrtan i besmrtan, zemaljski i nebeski. Treba da zajedno s Kristom budem ukopan, da zajedno s Kristom uskrsnem, da zajedno s Kristom budem subaštinik.